Udruženje muzičkih umjetnika vam s ponosom predstavlja Mjesec Sevdaha u Tuzli s početkom od 6. pa sve do 30. novembra sa mnoštvo sadržaja i aktivnosti od kojih su interaktivne radionice za mlade, Sevdalinka kao muzikoterapija, javna tribina nominacija Sevdalinke na UNESCO listu, druženje sa velikanima Sevdaha, izložba fotografija, takmičarsko veče 15. jubilarnog festivala 29. novembra, revijalno veče 15. jubilarnog festivala 30. novembra. Pridružite nam se u mjesecu koji slavi Sevdah. Pridružite nam se na festivalu Sevdalinke. Sevdalinko u srcu te nosim.